Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a gost InfoPlusa je član predsjedništva socijaldemokrata Miloš Mašković. Ovo su vijesti dana za 27. oktobar. Ekonomski analitičari podijeljeni o ekspozeu mandatara Spajića. Predsjednik Crne Gore za promjene u sudstvu. Vršnjačko nasilje bilježi porast u našoj zemlji. Sjutra promjenljivo oblačno. Mandatar Milojko Spajić dostavio je Skupštini ekspoze za sastav nove vlade Crne Gore. Ovaj dokument u ekonomskom dijelu podijelio je stručnu javnost. Dok jedni smatraju da je realan, drugi pak ističu da su razočarani. Ekonomski analitičar Oleg Filipović ekspoze Spajića ne gleda kao spisak želja, već spisak zadataka. On očekuje da će za 60 dana doći do usvajanja budžeta, te da je cilj svima da se izbjegne privremeno finansiranje. Smatra i da je realno da će vlada morati da se zaduži 2 mjeseca nakon konstituisanja, ali i da mora imati realan plan kako će taj novac vratiti. Ekonomski analitičar Predrag Zečević u razgovoru za televiziju Adria navodi da je Spajićev dokument itekako realan, te da se radi o jednom od najboljih ekspozea u posljednjih 20 godina. Sve ono za što sam se ja javno zalagao, a to je program Europa Sad 2, specijalni sud, vetting, oduzimanje imovine kriminalcima i socijalna pravda i poreska reforma, gospodin Spajić je inkorporirao u svoj ekspoze. Ono što nisam zadovoljen je što je u ekspozeu objavljen personalni sastav vlade. Ja mislim da ovi ljudi koji su ministri, osim pa njih, nisu u stanju da realizuju ovako ambiciozan projekat. Zečević navodi da može biti sporno to što će Spajiću i Đeljašaju, koje smatra sposobnim političarima, nedostajati adekvatnih i dovoljno sposobnih saradnika. Smatram da su u pitanju partitokrate koje nisu prepoznate u svojoj branši i koje jednostavno do sada su istakli samo u partijskim radovima, a ova vlada kao nikad u istoriji ima najveća očekivanja građana. Ja ću vas posjetiti da je budući premijer Milojko Spajić obećao minimalnu penziju 450 eura, prosječnu zaradu 1000 eura i minimalnu zaradu 750 eura i sedmočasovno radno vrijeme, što je sa ovim ekonomskim parametrima dosta teško ostvariti, jer je potreban ogroman rad, ogromne investicije i prvi potez premijera Milojka Spajića biće novo zaduženje od makar 750 miliona eura. Zaduženje, ističe Zečević, nije samo po sebi sporno niti loše ukoliko je opravdan razlog zaduživanja. Ako se zadužujemo za razvojne projekte, odnosno za izgradnju fabrika, za izgradnju drugog bloka termoelektrane i za izgradnju onoga što donosi novu vrijednost i novi novac, onda je to zaduženje odlično. Međutim, ukoliko zadužujemo samo za plate i za penzije, onda je to propast. Sa druge strane, iz kompanije Fidelity Consulting navode da su prilično razočarani ekspozeom Spajića, jer se termin Europa Sad 2 pominje svega 2 puta. Očekivali smo da ekspoze zagrmi oko programa Europa Sad 2, a dobili smo blagi povjetarac, navode iz ove kompanije. Gost InfoPlusa je član predsjedništva socijaldemokrata Miloš Mašković. Gospodine Maškoviću, dobar dan i dobrodošli u InfoPlus. Dobar dan i vama i zadovoljstvo mi je što sam ovdje s vama. Sjednica Skupštine Crne Gore zakazana je za ponedjeljak. Kakav je stav vaše partije prema kandidatima za novo rukovodstvo parlamenta i vlade mandatara Milojka Spajića? Kada je riječ o izboru novog rukovodstva parlamenta Crne Gore, moramo biti svjesni da se u ponedjeljak bira, odnosno da će vrlo vjerovatno biti na tu funkciju izabran četnički vojvoda Andrija Mandić. Dakle, titula četnički vojvoda mu nije dodijeljena ni od strane mene, ni od moje partije, već je to titula kojom se gospodin Mandić diči i na taj način predstavlja građanima Crne Gore duži niz godina. Sa druge strane, moramo biti svjesni da se radi o čovjeku koji je prvostepeno osuđen za terorizam, odnosno pokušaj državnog udara, upravo u državi na čijem će parlament, na državi u kojoj će na čelu parlamenta on upravo biti. Sa druge strane, moramo biti svjesni ideološke profilacije gospodina Mandića. Dakle, Crna Gora je država koja je članica NATO alijanse i država
na čije će čelo doći čovjek koji upravo je jedan od najglasnijih zagovornika i protivljenja članstvu Crne Gore u NATO savezu. Sa druge strane, vjerujem da je građanima veoma dobro poznata profilacija i ideološka odrednica gospodina Mandića, o kojoj ja mislim nadalje suvišno i govoriti. Vjerujem da će o tome biti mnogo priče u parlamentu u ponedjeljak, a vjerujem da će i građani svojim protestima koji su najavljeni isto tako dati sudi odgovor na jedan takav izbor u parlamentu Crne Gore. Recite nam, kako gledate na ekspoze mandatara Milojka Spajića i personalni sastav nove vlade? Da li vam sve to uliva povjerenje? Kada je riječ o ekspozeu gospodina Spajića, pravo da vam kažem, nisam ga detaljno ni pogledao, zato što je kasno sinoć tek dostavljen Skupštini Crne Gore. Koliko sam uspio da vidim, riječ je o spisku lijepih želja. Isto tako je bio spisak lijepih želja. Hoće li se ostvariti te želje? Isto tako je bio spisak lijepih želja i gospodina Krivokapića i gospodina Abazovića, pa ću vas podsjetiti da su jedan i drugi radili sve suprotno od onoga što su obećali građanima Crne Gore. Mislim da su određene stvari koje se nalaze u ekspozeu vrlo populističke i nezamislive da se ostvare za Crnu Goru, čini mi se, u narednih 30 godina ili 40, a ne u narednih 4 godine. Sa druge strane, veoma je upitno koliko će dugo trajati ta vlada s obzirom na njen karakter koji je veoma problematičan. Kada govorimo o personalnom sastavu te vlade, zaista tu ne možemo a priori nešto osuđivati s obzirom da ogroman broj ljudi koji će biti u toj vladi mi ni ne poznajemo, ne znamo ko su ni čime su se bavili prije nego što su došli u vladu, tako da tu moramo ostaviti određeni prostor da vidimo, ali je veoma sporan karakter te vlade koji nije ni evropski i evroatlantski, a očekuje se da ta vlada treba da nas uvede u Evropsku uniju. Možda u tom svjetlu možemo posmatrati i posjetu Ursule von der Leyen koja je najavljena za utorak u Crnoj Gori. Po vašem mišljenju, kada se kompletira rukovodstvo Skupštine i kada se izabere nova vlada, da li izlazimo iz političke krize ili ipak se ona nastavlja? Ajde, prije svega da kažem da mi je drago što ste konstatovali da se Crna Gora nalazi u političkoj krizi, jer ako pitate premijera u tehničkom mandatu Dritan Abazović, on će vam kazati da u Crnoj Gori funkcioniše sve idealno, iako smo više od godinu dana sa vladom u tehničkom mandatu i gotovo svim institucijama u nefunkcionalnom stanju. Očekivano, kao što sam vam malo čas kazao, zbog ideološke profilacije koja je potpuno suprotna u odnosu na partije vladajuće većine, ne očekujem da će Crna Gora izaći iz krize. Možda se ona neće dodatno produbiti, ali će zasigurno ostati na ovom istom nivou, ali opet ne možemo ni isključiti mogućnost da se ta kriza produbi, pogotovo u onom trenutku za godinu dana kada je prema političkom sporazumu planirano da bivši Demokratski front zauzme 4 pozicije u ministarstvima, odnosno kada suštinski moć dolazi u njihove ruke. Mislim da će tek tada krenuti problemi za pokret Evropa Sad, koji je nekako godinu dana dao prostora bivšem Demokratskom frontu, slobodno mogu kazati, da se civilizuje. Za kraj ne možemo zaobići ni pitanje popisa. Kao što je već poznato, odloženo je za mjesec. Da li smatrate da je to dovoljan vremenski period ili je potrebno da se on odloži i dalje? Pa, znate kako, kada je riječ o odlaganju popisa mjesec dana, mislim da nije dovoljno iz prostog razloga što se svi zahtjevi opozicije ne mogu sprovesti prosto za tih mjesec dana. Od uspostavljanja kontrolnih mehanizama, prije svega kreiranje softvera posebno putem kojeg bi građani mogli da provjeravaju unešene podatke, do kompletiranja tih popisnih komisija u kojima bi trebali da budu i predstavnici opozicije, pa sve do one činjenice ko su nam popisivači. Ja ću vas podsjetiti da među popisivačima
imate ljude koji otvoreno pozivaju da se ide na rat na Kosovo i tako dalje. Sa druge strane, da li će to biti period od mjesec dana, to još uvijek ne znamo. Da li će uopšte popis biti odložen, ni to ne znamo, zato što je to obećano od strane onih ljudi kojima, iskreno vam kažem, riječ ne znači mnogo i koji su mnogo puta prevarili građane Crne Gore. Tako da o odlaganju popisa, načinu na koji će on biti odložen, vremenskom okviru možemo pričati tek onda kada se to zvanično i dogodi. Podsjetit ću vas da je veoma kratak vremenski period za koji ta vlada treba da donese jednu tako, možemo slobodno reći, i kompleksnu odluku. Sa druge strane, moram da napomenem da kada je riječ o opoziciji, zaista nemamo nikakvu bojazan od popisa, niti od rezultata popisa. Mi navijamo za to da se popis desi što prije, zbog toga što je to jedna važna statistička akcija koja nam služi da kreiramo neke druge važne razvojne politike za Crnu Goru, i u tom smislu mi želimo da se popis desi što prije, a možda bi prema našem mišljenju bilo najbolje da se on odloži u onom terminu kako je to propisao Eurostat i Evropski parlament. Gospodine Maškoviću, hvala vam što ste bili gost InfoPlus. Hvala vam na pozivu. A InfoPlus nastavljamo vijestima sa političke scene. Boris Pejović kandidat je pokreta Evropa Sad za potpredsjednika Skupštine Crne Gore. Iz Demokratske Crne Gore, kojoj je pripalo potpredsjedničko mjesto parlamenta iz reda žena, ranije je potvrđeno da će na toj poziciji biti Zdenka Popović. Šef poslaničkog kluba pokreta Evropa Sad bit će Miodrag Laković. Plan je da se potpredsjednici Skupštine biraju istog dana kada i šef parlamenta Andrija Mandić, odnosno u nastavku konstitutivne sjednice u ponedjeljak 30. oktobra. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović rekao je da je slučaj tunel pokazao da je potreban politički dogovor o reformi pravosuđa, te očekuje da se to desi do kraja godine. Taj dogovor doveo bi do imenovanja uglednih časnih ljudi u pravosuđu koji će pokrenuti reforme u oblasti vladavine prava, da sudstvo ne bude u stanju u kakvom je bilo do prije koju godinu, naveo je Milatović. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen u nedjelju će početi četvorodnevnu posjetu Zapadnom Balkanu kako bi predstavila detalje plana Evropske unije za region. Kako je najavljeno, von der Leyen će u utorak u Podgorici razgovarati sa predsjednikom Crne Gore Jakovom Milatovićem i premijerom u tehničkom mandatu Dritanom Abazovićem. Ukoliko nova vlada Crne Gore bude formirana u ponedjeljak, mogla bi već u utorak 31. oktobra da izmijeni uredbu o održavanju popisa. Dok iz vlade u tehničkom mandatu i dalje poručuju da ako budu na vlasti 1. novembra, tog dana će početi popis, iz pokreta Evropa Sad kažu da će nova vlada biti izabrana prije početka popisa, te da će na vrijeme donijeti odluku o odlaganju. Jelena Nedović iz pokreta Evropa Sad kaže da je odlaganje popisa na mjesec dana sasvim dovoljno. Kada se formira vlada, na sljedećoj sjednici će se usvojiti nova uredba kojom će se popis odgoditi na mjesec dana i pretpostavlja se da će početi 1. decembra, navela je ona. Vršnjačko nasilje bilježi porast u našoj zemlji, uprkos nacionalnim strategijama i predanom radu psihologa i školskih pedagoga. U pitanju je problem koji zahtijeva odgovor čitavog društva. Zašto su nam djeca agresivna? Kako se boriti i smanjiti stopu vršnjačkog nasilja? Te koje su uzročne veze? U narednom prilogu pokušali smo da odgovorimo na ova pitanja. Zabrinjavajući je porast vršnjačkog nasilja i u našoj zemlji, uprkos nacionalnim akcionim planovima i programima, strategijama kao i savjetima struke. Sa problemom vršnjačkog nasilja bore se i puno veće zemlje i demokratičnije društva, to je fakat. Ali porast nasilja, posebno u školama, obavezuje nas da tražimo uzroke, posljedične ali i uzročne veze i da se borimo svi zajedno kao društvo. Školska psihološkinja Sanja Kalezić nam je kazala da oni rade sve što je u njihovoj moći, ali da nasilja ipak ima dosta.
Mi imamo veliki broj preventivnih programa koji se implementiraju u školama. Plan rada odjeljenske zajednice PP službe je dosta usmjeren na sve te teme koje preventivno djeluju na pojavu vršničkog nasilja. Razvijanje tolerancije, razumijevanje, poštovanja, drugarstva, prijateljstva, na uspješno rešavanje konflikata itd. Tako da mi tu zaista imamo dosta programa koje sprovodim. Ono što je važno jeste i dalje raditi na svemu tome i uticati na smanjenje, što bi tu zapravo bilo ključno osnaživati našu djecu da se otrgnu u tim nekim situacijama, da prijave, da nauče da prevazilaze te probleme, da se obrate osobi koja im je od povjerenja i osobi za koju su sigurni da će nešto da preduzme. Na pitanje ko je najviše odgovoran što su nam djeca agresivna, jer smo svjedoci da se često prebacuje odgovornost sa roditelja na prosvjetare, psihologe kao i sam uticaj društva, Kalezić odgovara. Svi smo odgovorni u tom nekom lancu. Naravno, bazična je porodica i ono što se dešava u porodici i na čemu se u porodici radi od samog rođenja djeteta. Pristupa, tu bih se osvrnula na nešto što treba uraditi na samom početku nečijeg života i od tada raditi, a to je da konfliktne situacije na koje naiđemo uspješno razrešavamo. Osvrnuli smo se i na uticaj društvenih sadržaja i mreža na djecu i mlade. Zapravo da se najveći broj sukoba i nasilja dešava putem interneta, na društvenim mrežama i Viber grupama, jer tu i nasilnici se osjete nadmoćno nad drugim osobama, jer su sakriveni iza svojih uređaja i osnaže se da reaguju, da podvrgnu nekoga ruganju, ismijavanju itd. Tako da sama upotreba mnogo veća telefona i društvenih mreža, mislim da je negdje prije svega podloga za porast vršničkog nasilja. Građani Podgorice uglavnom nisu bili zainteresovani da govore pred kamerama na ovu važnu temu, ali evo nekih reakcija. Mislim da treba da se svi borimo da se to nasilje iskorijeni i da svi mogući organi preduzimu odgovarajuće mjere da se to iskorijeni u potpunosti. Vidiš, za dijete treba vaspitanje. Treba da ga majke malo opštine prutom, da ga vaspita. Gvožđe se kuje dok je ruće, a kad se vladi teško poslije. Problem vršnjačkog nasilja se ne može skroz iskoriniti, ali ono što možemo svi zajedno je da ne ćutimo, da otvaramo važne polemike, stručne diskusije, osmišljavamo kvalitetne preventivne mjere i da se ne plašimo da prijavimo nasilje. Pomognimo i osnažimo naše mališane. To mora biti zajednička misija i borba svih nas kao društvo. Jedno je sigurno, oni su najmanje odgovorni i krivi za to što im se događa. Broj preduzeća kojima upravljaju žene u posljednjih 5 godina u konstantnom je padu, a smanjuje se i udio ženskih preduzeća u ukupnom broju kompanija. Saopšteno je na panel diskusiji Žene u biznisu, gdje smo, šta nedostaje, kako možemo napredovati, koja je organizovana u okviru inicijative Top Woman Business Montenegro 2023. Ljiljana Burzan-Nikolić, inicijatorka i direktorica inicijative, kazala je otvarajući panel diskusiju da je zadovoljna zbog odličnog odziva članova i članica Crnogorske poslovne mreže, te najavila drugi broj časopisa Top Women Business Montenegro. Slijedi izdavanje biznis magazina na preko 100 stranu u kojem objavljujemo rezultate analize koju radi BI Consulting i koja prati kretanje broja, učešća i poslovnih rezultata ženskih preduzeća u posljednjih 5 godina, kao i promjene u njihovoj strukturi. Nadalje, predstavljamo izuzetne poslovne žene, govorimo o postignućima Crnogorske ženske poslovne zajednice i pojedincima i pojedinkama koji svojim rezultatima Crnogorsku žensku biznis zajednicu čine kredibilnijom. Marija Šuković, šefica sekretarijata Savjeta za konkurentnost, smatra da je tema panel diskusije važna, izazovna i da zahtijeva pristup poput ovoga, dijalog javnog i privatnog sektora uz analizu podataka. Ključna misija sekretarijata Savjeta za konkurentnost je unapređenje privatno-javnog dijaloga u Crnoj Gori, dakle unapređenje poslovnog ambijenta, konkurentnosti i privrede. Ali naravno da taj ambijent i taj poslovni ambijent treba da bude inkluzivan. I tu je taj dio gdje mi prepoznajemo i ulogu sekretarijata u ekonomskom osnaživanju žena, odnosno posljednje 3 godine se intenzivno bavimo
raznim aktivnostima koje su fokusirane na ekonomsko osnaživanje žena. Mi razumijemo i, ajde da kažem, promovišemo ekonomsko osnaživanje žena kao ključni faktor za dostizanje rodne ravnopravnosti, upravo vjerujući da ako se fokusiramo na taj dio procesa, da možemo imati brže rezultate, ali naravno ne umanjujući značaj svih drugih tema koje su uopšte važne za rodnu ravnopravnost. Činjenica da iz godine u godinu imamo sve više institucija i organizacija koje u fokus svog djelovanja stavljaju žensko preduzetništvo predstavlja i ličnu i profesionalnu satisfakciju, kazala je Ana Šebek, samostalna savjetnica u Ministarstvu ekonomskog razvoja i turizma, te istakla da je prošle godine za realizaciju akcionog plana strategije za razvoj ženskog preduzetništva uloženo znatno više nego ranije. Moram da kažem, kada smo mi iz ministarstva prije više od 10 godina pokrenuli ovu temu, jako često se dešavalo da ne iđemo posebno, u stvari ne mogu da kažem posebno od muškog dijela stanovništva, nego je tu bilo jako puno žena koje su bukvalno govorile: a što će žene još? Ako znamo da je prije više od 10 godina Crna Gora bila na rubu sa podacima o procentu od 9,6% preduzeća u vlasništvu žena, mislim da smo do sada sa ovim procentom od blizu 25% uradili ogromne pomake. Za dvije godine od kako je oformljena javna ustanova Gradska biblioteka Tivat, postignuti su dobri rezultati. Ocijenila je Zadrije televiziju direktorica te ustanove Vesna Barbić. Dodaje da su pripremili bogat program za novembarske dane, a brojni su i planovi za naredni period. Program za novembarske dane uveliko je spreman, te će ljubitelji pisane riječi imati priliku da uživaju u sadržajima koje nudi Gradska biblioteka. 11. novembra dolazi nam u goste profesor dr. Milo Lompar, koji će održati predavanje na temu Njegoševe poezije, a slušaoci koji su u toj tematici znaju da je profesor Lompar jedan od najeminentnijih stručnjaka kada je ova tema u pitanju. Također 12. novembra imamo jedan ekskluzivan program. U gosti će nam doći iz Sarajeva, još jedan gost, imali smo i ljetos goste iz Sarajeva i trudimo se zaista iz cijelog regiona. Ovoga puta to će biti Feđa Štukan. On će predstavljati roman Blank, to je jedna autobiografska knjiga, vrlo interesantna. Poseban program pripremljen je i za najmlađe, a realizovat će se mahom u saradnji sa obrazovnim institucijama. Od dječjeg programa naročito bih istakla Duška Domanovića iz Niša, književnika, koji je ove godine dobio prestižnu nagradu Gašeno pero. Ona se dodjeljuje svake godine za elemente humora u dječje književnosti. Mislim da će biti jako zabavno. Organizovat ćemo to u saradnji sa osnovnom školom Drago Milović, dakle tamo u školi. I bit će lijepo, 9. novembra. Zatim Tatjana Kuljača iz Budve. Ona će predstavljati svoju knjigu Bajke 27. novembra, također za osnovce. Biblioteka u Tivtu postoji još od 1945. godine, ali je kasnije decenijama bila radna jedinica Centra za kulturu Tivet. Prije nešto više od dvije godine ponovo je postala samostalna pod nazivom Javna ustanova Gradska biblioteka Tivet, što je dalo dobre rezultate, kaže Barbić. U posebnom odjeljku biblioteke, koji je intenzivno dopunjavan u posljednjih godinu i po dana, nalaze se nova književna ostvarenja, ističe Barbić. Mi se trudimo da na mjesečnoj bazi nabavljamo nova izdanja. Svakodnevno naši vrijedni bibliotekari bilježe što je to ono što zanima naše čitaoce. Onda glavni urednik izdanja također odabire što je to novo izašlo u regionu od interesantnih korisnih knjiga. Svi zajedno usaglašavamo te spiskove, kažemo otprilike mjesec ili dva mjeseca je taj neki vremenski razmak u okviru kojeg naručujemo nova izdanja. I evo, to je zapravo rezultiralo ovom prepunom policom iza nas, a ispred se nalazi ovaj 100
sa aktuelnim izdanjima. Afiniteti čitalaca su različiti, pa se u skladu sa tim, osim novih izdanja, na policama biblioteke nalaze dijela iz svih književnih epoha. U biblioteci postoji dječje odjeljenje u kojem najmlađi usavršavaju vještinu čitanja i izgrađuju čitalački ukus. Osim toga, u prostoru dječjeg odjeljenja organizuju se kreativne radionice. Brojni su planovi za naredni period, od kojih Barbić ističe namjeru da se na sajtu biblioteke nađu audio izdanja knjiga. Klinika za očne bolesti Kliničkog centra Crne Gore od danas je bogatija za još jednu operacionu salu. Ukupna vrijednost rekonstrukcije prostora i opremanja sale iznosi više od 300.000 eura. Klinika za očne bolesti se još od 2017. godine odvojila od glavnog operacionog bloka otvaranjem dvije nove hiruške operacione sale i na taj način učinila rad na klinici lakšim i efikasnijim. Dobijanjem tih sala intenzivirao se rad na klinici i to pokazuju podaci o broju operacija koje uradimo na godišnjem nivou. Samo prošle godine smo uradili preko 4.500 operacija i uveli preko 15 novih hiruških procedura. Intenzivnim radom na našoj klinici tokom jula i avgusta 2023. godine uspjeli smo da listu čekanja za operaciju katarakte svedemo na manje od mjesec dana, čime smo opravdali i titulu najefikasnije klinike koju smo dobili u decembru 2022. godine. Podgorica Ekofond u ovoj godini u realizaciju projekata izdvojio je oko 7,7 miliona eura, saopštio je direktor te institucije Draško Boljević. Nakon dvije godine relativno skromnog budžeta koji je bio na raspolaganju Ekofonda, u ovoj godini smo predvidjeli nekih 7,7 miliona eura koje će se dodijeliti tri grupa korisnicima, to su građani, privredni sektor i javni sektor, i koji se ugleda u jednom dijelu u vidu javnih konkursa koje raspisujemo, dok se u drugom dijelu ugleda u direktnoj saradnji sa institucijama. Ono što smo htjeli u ovoj godini da izađemo u susret potencijalnim korisnicima, prije svega opštinama, to jeste da smo kroz svoj plan rada kandidovali projekte koje su nam oni dostavili krajem prošle godine, a koji se odnose na realizaciju u ovoj godini. I opredeljeni iznos sredstava jeste nekih 1.200.000 eura koje je Ekofond obezbijedio lokalnim samoupravama njihovim preduzećima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je nakon niza sastanaka sa evropskim zvaničnicima u Briselu da su za Srbiju prihvatljivi sporazumi iz Brisela i Ohrida, ali ne i priznanje nezavisnosti Kosova. Vučić je kazao da su poznate crvene linije ispod kojih Srbija neće ići. Srbija je u skladu sa svojom politikom jasno rekla da želi da se primene svi sporazumi koji su potpisani od osnovnog sporazuma, dakle iz 2013. godine, do sporazuma koji su postignuti kasnije u Briselu i Ohridu, i uvek smo samo jednu stvar isticali, a koja je poznata od početka, vama od pre 10 godina, od pre 2 godine, godinu, uvek ponavljana, to je da Srbija ne može da prihvati članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, niti nezavisnost Kosova. Prema riječima Vučića, jasno je da je Priština ona strana koja odbija da realizuje dogovorene sporazume. Mi smo potpuno spremni za formiranje zajednice srpskih opština i u skladu sa predlozima koje smo dobili. Međutim, čini mi se da je danas svima jasno, bez obzira na sve trikove, poput onih Vučić je odbio da potpiše, što već puštaju po svim svojim medijima, vlasti iz Prištine, dakle suština je u tome da nije pitanje bilo kakvih potpisa, već je pitanje sprovođenja onoga što je nekada potpisano ili onoga što je umeđu vremenu dogovoreno. U svakom slučaju, mi želimo mir u celom regionu, nastavit ćemo da se ponašamo odgovorno i potpuno sam uveren da ćemo morati ili da postignemo napredak ili će svima u Evropi biti potpuno jasno koji su ti ili ko su ti koji koče taj napredak. Od početka sukoba Izraela i Palestinaca poginulo više od 7.000 stanovnika Gaze. Nastavljene žestoke borbe na svim frontovima na istoku Ukrajine. U nastavku više informacija o dešavanjima na međunarodnoj sceni. Sukob izraelske vojske i Hamasa ušao je u 20. dan. Izraelska vojska ponovo je poslala tenkove i vojnike u pojas Gaze da napadnu operativce i ciljeve Hamasa. Ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo je da je od početka sukoba poginulo više od 7.000 stanovnika Gaze.
Član delegacije Hamasa u posjeti Moskvi rekao je da ta palestinska organizacija ne može da oslobodi taoce dok se ne dogovori prekid vatre. Najmanje 233 taoca su kidnapovana i odvedena u pojas Gaze 7. oktobra, saopštila je izraelska vojska. Portparol izraelskih odbrambenih snaga, kontraadmiral Daniel Hagari, kaže da je vojska obavijestila porodice talaca da se njihovi najmiliji nalaze u pojasu Gaze. Ovaj bilans ne uključuje 4 oslobođena taoca. Hagari napominje da broj nije konačan i da vojska nastavlja da analizira nove informacije. Očekuje se da će još 8 kamiona sa hranom, lijekovima i vodom danas stići u pojas Gaze, saopštila je humanitarna koordinatorka Ujedinjenih nacija Lynn Hastings. Stigli smo do otprilike 74 kamiona. Danas očekujemo 8 ili nešto više, rekla je Hastings novinarima u Ženevi. Rat u Ukrajini ušao je u 611. dan. Ukrajinski ministar unutrašnjih poslova Ihor Klimenko rekao je da je ruski projektil pogodio zgradu vatrogasne službe u sjevernom regionu Harkova, pri čemu je povrijeđeno najmanje 8 vatrogasaca spasilaca, te dodao da je napad bio usmjeren na grad Izjum. Sjedinjene Američke Države odobrile su novi paket vojne pomoći Ukrajini u vrijednosti od 150 miliona dolara, koji uključuje protivvazdušno, protivtenkovsko i artiljerijsko oružje, saopštio je State Department. Sa druge strane, oficiri Federalne službe bezbjednosti Rusije spriječili su teroristički napad na vojnu kancelariju u Tveru, koji je, kako navode, pripremao agent ukrajinskih specijalnih službi. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da su snage te zemlje osujetile ukrajinski napad dronom u blizini nuklearne elektrane na jugu zemlje, a dva tamošnja portala objavila su da je eksplozija oštetila fasadu skladišta u kome se nalazi nuklearni otpad. Ruski zvaničnik Vladimir Rogov tvrdi da je Rusija uništila najmanje 4 tenka Leopard koje je Zapad isporučio Ukrajini u regionu Zaporožja u posljednja 24 sata. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Želim vam lijep ostatak večeri.